Republika Srpska mogla bi zabraniti transport plina poduzeću BH-Gas preko teritorije Republike Srpske. Odluka se razmatra zbog toga što Federacija Bosne i Hercegovine ne dozvoljava poduzeću Gas Res iz Banja Luke transport njihovog gasa preko teritorije Federacije. U Republici Srpskoj smatraju da je problem nastao u tome što sada Gas Res nudi gas po povoljnim cijenama od BH-Gasa, a nakon što je direktno sa Gazpromom sklopljen ugovor o kupovinu tog energenta. Dok iz BH-Gasa poručuju, uredba Vlade Federacije uređuje oblast gasne privrede u Federaciji. Gasom iz preduzeća Gas Res bili bi snabdjeveni kupci u istočnom Sarajevu, a gas bi se ponudio i potencijalnim kupcima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Trenutno BH Gas ovaj energent dobavlja iz smjera Zvornika preko teritorije Republike Srpske, a na isti način Gas Res želi koristiti dio gasovoda u Federaciji. Procedura je ispoštovana, kažu u Gas Resu, no BH Gas dao je negativan odgovor. Oni to pravdaju donošenjem zakona na državnom nivou. Ne znam kako bih vam rekao, vi prolazite kroz moje dvorište, a ne date mi da ja prođem kroz vaše dvorište, kažete onda treba napraviti zakon. Mislim da treba biti razumijevanja, treba biti reciprociteta, što je dozvoljeno jednima da bude dozvoljeno i drugima. U preduzeću Gas Res kažu da se na taj način postupa protivno Ustavu Bosne i Hercegovine, a kako kažu krše se i pravila energetske zajednice koja garantuju slobodni pristup trećoj strani gasnoj infrastrukturi. Iz BH Gasa danas zvanično saopštenje. Naime, do donošenja zakona o gasu BiH koji bi trebao urediti i djelatnost transporta, u Federaciji BiH sa važećom uredbom do usaglašavanja sa državnim nadležnostima uređuje oblast gasne privrede na teritoriji Federacije. Sve aktivnosti inicirane u novije vrijeme, pa i inicijativa preduzeća Gas RS o pristupu transportnom sistemu, najbolji je pokazatelj neophodnosti usvajanja regulative o gasu na državnom nivou. Usvajanja okvirnog zakona o gasu na nivou Bosne i Hercegovine, odnosno davanje određenih regulatornih nadležnosti tijelu na nivou Bosne i Hercegovine. Iz Gas Resa tvrde i da BH Gas odbija da plati naknadu za korištenje 60 km transportnog gasovoda u vlasništvu subjekata iz Republike Srpske, a koju određuje Regulatorna komisija za energetiku Republike Srpske. Oni su za ovaj dio gasovoda odredili po metodologiji koja je važeća, pa i u Europi, naknadu za transport kroz tih 60 ili 40 km već kako se dijeli po vlasnicima. A BH Gas to nije prihvatio. Iz preduzeća Gas Res je zbog nastale situacije upućen prijedlog Ministarstvu za industriju, energetiku i rudarstvo Republike Srpske da sa federalnim partnerima pronađe rješenje kojim bi se subjekti iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine tretirali na ravnopravan način, a da, ukoliko to ne bi bilo moguće, Republika Srpska uvede recipročne mjere prema Federaciji Bosne i Hercegovine.